U pregledu tema dana jutros mi pomaže Marko Uljarević, direktor sektora za istraživanje javnog mnjenja Ipsos Strategic Marketinga. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Evo još nepune dve nedelje do izbora i da li u ovoj fazi već može da se proceni izlaznost i na koji način? Pa to je jako teško. U stvari, mi kad radimo istraživanja, merimo šta bi se desilo u određenom trenutku. Kad radite istraživanje danas, vi govorite šta bi se desilo hipotetički da su izbori danas. I teško je predvideti šta će se desiti za 15 dana, kako će se ljudi ponašati. Ako bi izbori bili danas, imali bi izlaznost veoma slično onoj koju smo imali prošle godine. Čini mi se su ljudi zaboravili da smo izbore imali pre 11 meseci. I tada je izašlo oko 3,7 miliona, skoro 3,8 miliona i sadašnja izlaznost bi bila otprilike na tom nivou. Šta je tu problem? Problem je kad smo analizirali rezultate prethodnih istraživanja. Došli smo do zaključka da je od onog dela ljudi koji su odlučili da ne izađu na izbore, svaki sedmi tu doneo odluku na izbornom danu. A svaki deseti čak se za to odlučio u protekloj nedelji. Dakle, ako radite istraživanje sada, a imate svakog petog koji će doneti odluku u budućnosti, jako je teško predvideti šta će ljudi uraditi. Čak i okvirne neke cifre. Ista stvar i sa kandidatima. Na prošlim izborima, kad je bilo lakše raditi procene nego ovog puta, oko 740.000 ljudi se dvoumilo tokom kampanje između različitih kandidata. 300.000 je donelo, što je skoro 10%, odluku za... Na dan. Na dan, bukvalno na sam izborni dan za koga će glasiti. Ovog puta će to biti još teže. Zbog čega? Pa ovog puta ne trče lideri stranaka. Dakle, nemamo lidere, imamo 11 kandidata, od toga imamo Vučića koji je predsjednik Srpske napredne stranke, Vojislava Šešelja Srpske radikalne stranke, Sašu Radulovića koji je predsjednik Dosta je bilo, koja nije liderska stranka, ona je potpuno drugačija, i Boška Obradovića i Nenada Čanka. Ostali kandidati dolaze iz polja politike, ali nisu lideri stranaka. Dakle, oni nisu utemeljeni u stranačkom biračkom telu. Sastav kandidata je takav da ne možete previdjeti kako će biračko telo reagovati. I onda je lojalnost njima manja. Iako se rejtinzi se jako brzo menjaju. A kada radite istraživanje, koju metodologiju primenjujete, odnosno kako birate uzorak? Pa sve zavisi šta je predmet istraživanja, šta želite da istražite i onda u odnosu na to birate najodgovarajuću metodologiju. Najčešće ono što je kuriozitet za Srbiju, i još uvek možemo da radimo ankete licem u lice koje su najkvalitetnije što se na zapadu više ne može raditi. Najčešće radimo baš te ankete u direktnom kontaktu sa građanima i uzorak ide od 1000 do 1500 zavisno od toga šta želite da procenite i sa kojim nivom pouzdanosti. Ali takav jedan dubinski intervju zahteva i više vremena? Zahteva dosta vremena i zahteva veliki budžet. Da. Da, to ne može baš tako često da se primenjuje. Ne može da li mislite da rezultati istraživanja utiču na biračko telo? Kada, evo, dve nedelje, na primjer, pred dan izbora čujemo kakav je procenat, šta je predviđeno za koje kandidate, da li mislite da ljudi onda reaguju na to pa donose odluke? Pa imam utisak da oni zavise zavisno od situacije. Recimo, siguran sam da se na prošlim izborima nisam video taj uticaj kad je objavljeno neko istraživanje, pa odmah nakon njega ponovite merenje, ne dođe do neke promjene. Ako taj uticaj postoji, on je sigurno mali. Dakle, između onih koji se dvoume i obično onim graničnim situacijama kad neka stranka treba da pređe cenzus. Pa ako objavite da je ona ispod cenzusa, motivisat ćete jedan deo birača da ipak glasa za tu stranku. U ostalim slučajima ne bih pridavao veliki značaj objavljivanju rezultata i uticaja na odluke birača. 2012. godine, pa i potom, se govorilo o belim listićima. Ta neka određena količina belih listića, a 2012. je bilo oko 4%, je li tako? Tradicionalno. Kome to ide u korist ili bolje rečeno, da li nekom ide na štetu? Tradicionalno imamo nevažećih glasova oko 1,5% na svim izborima. Dakle, to su ljudi koji pogreše, zaokruže dva kandidata, potpišu se na glas, naprave neku grešku. Dakle, na svim izborima tako. Ovo čemu vi govorite je protestni glas. On se prvi put kod nas javio na prvom krugu predsjedničkih izbora. To je nekih 3%, jer smo imali ukupno 4,5% na onih tradicionalnih 1 i 1,5% i oni su nestali u drugom krugu. Meni se čini da ovaj put nećemo imati bukvalno bele listiće, jer oni imaju svog kandidata. Uslovno rečeno, to jeste Saša Radulović, ali jeste i Beli Preletačević, kog imamo jako visoko u ovim anketama i njegov rejting se menja. I menjat će se jer nije neko ko dolazi iz tradicionalnog biračkog tela i njegovi birači imaju prilično spornu motivaciju. Tih ljudi koji kažu da će glasiti za njega, svega 40% od svih njegovih kaže da će sigurno izaći i sigurno glasiti za njega. A zbog čega mislite da opozicija vidi svoju šansu u većoj izlaznosti?
Pa ja to baš i ne razumem. Dakle, to su njihove kalkulacije da je Vučić ograničen na određeni broj birača i da će oni moći da izvuku... Dakle, tu se pretpostavlja da oni birači koji nisu izlazili će glasati za njih. Međutim, šta ljudi zaboravljaju kod nas i šta javnost, sa čim javnost nije dovoljno upoznata? Mi imamo u biračkom spisku 6,8 miliona. Međutim, naši registri nisu baš najprecizniji. Imate veliki broj ljudi koji žive u inostranstvu, a nisu faktički u Srbiji. Ukupno u Srbiji živi oko 5,3 miliona koji mogu glasati na izbornom danu. E onda su te cifre potpuno drugačije. Nemamo mi 6,8 miliona ljudi koji mogu da glasaju i koji će moći da glasaju 2. aprila. Prokomentarisat ćemo malo i teme koje su aktualne u današnjoj štampi, evo u vezi sa predsjedničkim izborima koji nam slede 2. aprila. Izdvajamo naslov iz današnjeg izdanja Kurira. Toma poručuje odoh u penziju, podnosim zahtev 31. maja. On je do duše na prethodnim izborima doneo jednu neočekivanu odluku. Podneo ostavku na mesto predsednika stranke. On sada najavljuje penziju i to bi bila pozitivan signal da se u našoj politici nešto menja. Da neko kad završi mandat zaista ode u političku penziju. Boris Tadić je na prethodnim izborima najavio neki novi film. Da je otišao tada u političku penziju, verujem da bi njegov uticaj na ovim izborima bio drugačiji, da bi imala njegova reč bila snažnija nego što je to danas slučaj. On je ostao u politici i onda su se odnos birača prema njemu se menjao. Nisam siguran da li će odlazak u penziju zaista značiti povlačanje sa političke funkcije, a bilo bi dobro da vidimo da se kod nas političari nakon završenog mandata, jednog završenog ciklusa povlače sa političke funkcije i da imaju neke druge karijere. Iz današnjeg izdanja Politike izdvajamo naslov povećanje kreditnog rejtinga, dobar znak za investitore, a prema navodima agencija, zahvaljujući uspešno sprovedenoj fiskalnoj konsolidaciji, ostvaren je primarni suficit budžeta prvi put od 2005. godine, a putanja rastućeg učešća javnog duga u BDP-u je preokrenuta. Fiskalni deficit od 1,4% BDP-a bio je znatno ispod prvobitno planiranog od 4%, kao i ispod kvantitativnog kriterijuma postavljenog aranžmanom sa MMF-om. Ovo je jedna od pozitivnijih vesti u proteklih desetak dana koja je otišla nekako ispod radara medija i javnosti. Verovatno zbog predsjedničkih izbora i zbog kampanje gde dominiraju neke druge teme. Ali u ovoj vesti su sublimirani svi pozitivni indikatori koji govore o napretku na polju ekonomije. Mi imamo dobre rezultate u stranim investicijama još protekle godine. Ono što se ne vidi, nema simbola. Kažemo, došla je jedna velika fabrika o kojoj svi pričaju, a taj rezultat je pozitivan. Ovakve vesti govore samo da će se to i nastaviti, jer za investitore je važno da imate i političku stabilnost i predvidljivost u pogledu kursa, inflacije, fleksibilno tržište rada i ovo jeste pozitivna vest koja ne dolazi iz Srbije, već verifikacija iz inostranstva. Da, i ovih dana se govori i o tome koliko nam je značajan izvoz IT sektora, odnosno softvera, i bit će to naša tema u nastavku emisije. Dakle, još jedna tema koja ne treba da ostane ispod radara, kako kažete. Iz današnjeg izdanja Večernjih novosti izdvajamo. Ministar poljoprivrede Nedimović najavio da će od sledeće godine ponovo uvesti podsticaje za dizel gorivo. Država se zbog agrara odriče akciza. Pa to jeste posledica ovoga. Ako imate dobru reforma ekonomije, ako radite na štednje, ako radite na smanjenju deficita, onda će i poljoprivreda koja je kod nas zaista zapostavljena. To bi trebalo da bude naša komparativna prednost u odnosu na ekonomiju u okruženju, konačno doći na red i da se stvore uslovi da imamo velike investicije u polju agrara iz inostranstva, ali da se olakša rad naših domaćih poljoprivrednika. Umemo mi i ovakvim uslovima nekako da obezbedimo zalihe i za domaće potrebe i za inostranstvo, ali može znatno bolje. Pa navikli smo to u proteklih 25 godina da štedimo i da se prilagođavamo. U današnjem izdanju Blica za 2 godine novi sistem rada uprave. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić izjavila je da tek u 2019. godini Srbija može da dobije novi sistem rada javne uprave. Do kraja 2017. moramo da donesemo zakon o platama, a do kraja 2018. godine da formiramo Nacionalnu akademiju i nadam se da do tada napravimo prvi sistem za evaluaciju rada državnih službenika, jer neće biti efekta ako bez toga radimo, rekla je ministarka za magazin Biznis. Ako smijem da dodam, u tekstu se kaže da će se omogućiti plaćanje elektronskim karticama preko portala i uprave. To je jako važno. U polju ekonomije, kada smo uveli elektronsku upravu, došlo je do bitne promjene u percepciji korupcije i u odnosu prema javnoj upravi. Dakle, kad isključite ljudski faktor, kad napravite mehanizme koji su automatizovani,
onda sve funkcioniše bolje. Imamo efikasniju upravu, jeftiniju upravu i jasnije ljudima šta se dešava. I dakle, koristimo zaista taj IT sektor o kom govorimo da ne bi postojao nekakav digitalni jaz u odnosu na svet i Evropu. Posebno u domenu privrede. I ja negde razumem i građane koji kažu tek 2019. očekuju mnogo brže, a s druge strane imam razumevanje za ministarku Brnabić, jer to je jedna od fundamentalnih reformi koju zaista treba promisliti, ili kako ona kaže, da ne počne svaki ministar iz početka. Kada govorimo o reformama, najčešće se pominju u kontekstu Evropske unije, a iz današnjeg izdanja Lista danas izdvajamo Brexit počinje 29. marta. Vaš komentar? Brexit počinje 29. marta i ne mogu da zamislim koliko će biti komplikovan taj proces i koliko hiljada ljudi će pregovarati o različitim aspektima odnosa između Velike Britanije i Evropske unije. Ja verujem da će to biti jako bolan proces. Verujem da će Evropa hteti za jednu i za drugu stranu, zato što će sigurno Evropa hteti da pokaže čvrst stav prema svima koji napuštaju eurozonu, a s druge strane to će otvoriti i pitanje unutrašnja pitanja Ujedinjenog kraljevstva. Šta će se desiti u Škotskoj? Da li će oni doneti odluku da ponovo idu na referendum ili ne? Dakle, to će biti sigurno jedan dug i težak proces. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa i komentarisali aktuelne teme.